Pozdrav svima, ovo je moj drug Stefan Ristić. Stefan je pre nekoliko godina imao nesreću nakon koje je ostao nepokretan. U toku je prikupljanje novca kako bi Stefan ponovo napravio svoj prvi korak. Za nas je to jedna poruka, njemu je to šansa da ponovo hoda. Hvala. Ja sam predstavnik privatne vojske, sigurno ste čuli za Wagner grupu. Ako oslužite 6 mjeseci, slobodni ste. Niko se ne vraća u zatvor. Traže se fizički spremni ljudi, to je najbitnije. Ako dođete u Ukrajinu i odlučite da to nije za vas, mi ćemo vas pogubiti. Dezertiranje ne dolazi u obzir. Nema povlačenja, nema predaje, niko ne sme biti zarobljen. Tokom obuke dobijate 2 bombe za ne daj Bože. Neprijatelju živi u ruke, ne smete pasti. Strašan rat se vodi. Ovo nisu Čečenije i Afganistan. Troši se više municije nego tokom Staljingradske bitke. Zavisnici će biti posebno pregledani. Oko njih smo jako oprezni, ali razumemo da ljudi greše. Prvi zatvorenici su se borili sa nama 1. juna kod elektrane Vulehirska. Jedan od trojice mrtvih imao je 52 godine. Pre toga je odslužio 30 godina zatvora. Umro je kao heroj. Nema pljačke, nema alkohola, nema droge, nema seksualnih odnosa za vrijeme rata. Nakon završetka hladnog rata i blokovske podjele u svijetu, Varšavski pakt zvanično je rasformiran. Svijet je prestao da postoji kao bipolarni vojno-politički poligon suprotstavljenih snaga istoka i zapada. Novo geopolitičko okruženje je donijelo i nove sigurnosne izazove. Pre svega u zemljama bivšeg Varšavskog pakta, ali i u zemljama pod njihovim uticajem širom sveta. Pojavili su se ratni sukobi lokalnog karaktera, nasilne promjene državnog uređenja, smjene vlada i sukobi niskog intenziteta. U datim okolnostima velike sile su tražile adekvatan odgovor kako bi zadržali i proširile svoj uticaj u zonama njihovog interesa. Namjera je bila da se izbjegne direktno mešanje kako bi se izbjegla politička odgovornost za moguće posljedice intervencionističkog djelovanja. Privatne vojne i bezbednosne kompanije u 21. veku postaju ključni instrumenti ruske strategije hibridnog ratovanja. Upotrebom naizgled nezavisnih privatnih aktera Ruska Federacija ostvaruje, u većoj ili manjoj meri, svoje geostrateške, ekonomske i političke interese širom sveta. Distanciranjem od ovih kompanija i od operacija koje one sprovode, zvanična Moskva teži smanjenju političkih i ekonomskih gubitaka, kao i izbjegavanju međunarodnih incidenata. Privatne vojne i bezbednosne kompanije u Ruskoj Federaciji ubrzano su se razvijale kao rezultat postsovjetske privatizacije ruskog vojno-industrijskog kompleksa. Njihove aktivnosti su usmjerene ka svjetskim konfliktnim žarištima, koja predstavljaju predmet interesovanja zvanične Moskve, ruskih državnih kompanija i oligarha bliskim Kremlju. Međutim, u protekloj deceniji uloga ovih takozvanih kompanija kao proksi snaga Ruske Federacije došla je do većeg izražaja u sukobima u Ukrajini, Siriji i Libiji. Rusima se očito svideo američki pristup s angažovanjem privatnih vojski, ali oni su to izveli na svoj način i formirali jedinice koje za medije treba da glume da su ono što nisu, a u stvari su vrbovane da rade za državu. Za razliku od zapadnjačkih sličnih kompanija, poput na primjer Blackwatera, privatne vojne i bezbednosne kompanije u Rusiji su ilegalne na osnovu člana 13 Ustava i člana 208 Krivičnog zakona Ruske Federacije. Zvanična Moskva je stvorila takozvanu sivu pravnu zonu, omogućivši državnim preduzećima da sklapaju ugovore sa spoljnim privatnim vojnim kompanijama za zaštitu svojih interesa u inostranstvu. Rusi imaju nekoliko ovakvih kompanija. Mi ćemo se skoncentrisati danas na verovatno najzanimljiviju. Reč je o tajanstvenoj Wagner grupi. Ko su famozni Wagnerovci ili muzikanti? Uslijed izuzimanja ove kompanije iz ruskih zakona i slabo razvijene međunarodne regulative o privatnim vojnim kompanijama,
javlja se problem nedostatka zvaničnih informacija koje mogu ukazati na poreklo i delatnost Wagner grupe. Uspostavljanje sive zone pretvorilo je Wagner u proksi sredstvo za ostvarivanje geostrateških i ekonomskih interesa Kremlja u inostranstvu, bez agresivnosti i vidljivosti koju inače prouzrukuje prisustvo zvaničnih oružanih snaga. Angažovanje Wagner grupe, pored distanciranja, pruža brzinu, fleksibilnost, trajnost i sprovođenje zadataka koji nisu prihvatljivi u javnosti, odnosno prljavih poslova karakterističnih za paravojne jedinice. U odnosu na upotrebu zvaničnih oružanih snaga, smanjuju političke i ekonomske troškove. Organizacija je registrovana u Argentini, kancelarije im se nalaze u Sankt Peterburgu i Hong Kongu. Javnost na zapadu najviše informacija o ovoj paravojnoj jedinici je dobila od njenog bivšeg člana, ruskog veterana Morata Gabidulina, koji je napustio grupu navodno iz etičkih razloga. O njenom delovanju i svom iskustvu u njoj napisao je knjigu objavljenu na ruskom i francuskom, Mali zeleni čovečuljci. Na osnovu postojećih izvora grupa Wagner je nastala na temeljima i ograncima kompanije Slovenski korpus. Slovenski korpus je usled negativnog publiciteta stečenog tokom neuspeha misije u sirijskom gradu Dair ez-Zaur 2013. godine rasformiran. Kao jedan od osnivača Wagner grupe navodi se potpukovnik Dimitrij Utkin, koji je pre navodnog osnivanja grupe bio pripadnik pomenute grupe Slovenski korpus. Utkin je veteran čečenskih ratova, kako je njegovo šifrovano ime u okviru obaveštene službe bilo Wagner. Čitava organizacija je postala poznata pod tim nazivom. Richard Wagner je bio kompozitor, dramski pisac, pesnik, spisatelj, pozorišni režiser i dirigent. Njegove muzičke drame spadaju u najznačajnija dela evropske muzike 19. veka. Otuda Wagnerovce nazivaju još i muzikantima. Međutim, genijalnost Richarda Wagnera je delom ostala ukaljena njegovim političkim stavovima. Naime, on je bio konzervativni desničar, nemački nacionalista, pisao je pamflete protiv jevrejskih umetnika. Za njega se može reći da je zastupao nemačke arijevske ideje u muzičkim delima, ali se nikada nije zalagao za politiku fizičkog uništenja Jevreja. Zavredio je veliko poštovanje među Nemcima, a mnogi njegove stavove smatraju pretečom Hitlerove ideje konačnog rešenja jevrejskog pitanja. Međutim, pretpostavlja se da potpukovnik Utkin nije stvarni osnivač kompanije Wagner, već da je on u stvari samo njeno javno lice. Iza kompanije Wagner nalazi se ruski oligarh, blizak predsjedniku Ruske federacije Vladimiru Putinu, Jevgenij Prigožin. Odrastao je u Leningradu. Navodno je proveo 9 godina u zatvoru nakon što ga je sovjetski sud osudio za pljačku. Kada je izašao iz zatvora, odlučio je da se bavi biznisom, prvo otvorivši tezgu sa hot dogovima, a zatim osnovavši elitni restoran. Prigožin je 2001. godine uslužio dva gosta koji su stigli na večeru, novog ruskog predsjednika Putina i japanskog premijera Joširu Morija. Ubrzo je Prigožin radio catering za bankete u Kremlju i za Putinovu rođendansku žurku 2003. godine. Tako je dobio nadimak Putinov kuvar. Mnoge od njegovih kompanija su trenutno pod američkim sankcijama zbog, kako se navodi, njegovog zlobnog političkog i ekonomskog uticaja širom sveta. Aktivnosti Wagner grupe vezuju se za dva ključna pokretača, za rusku geostratešku politiku i ekonomsku dobit, kako Rusije, tako i kompanija koje se mogu dovesti u vezu sa Prigožinom. Često se služeći živopisnim rečnikom, Prigožin negira da ima bilo kakve veze sa Wagnerom. Prigožin čvrsto stoji iza tvrdnje da nema nikakve veze sa paravojnom jedinicom i da ne poznaje Utkina. Nisam čuo za ruska kršenja ljudskih prava u Libiji i siguran sam da je to apsolutna laž. Moj savjet vam je da se služite činjenicama, a ne vašim rusofobnim sentimentima. Polovinom avgusta se pojavila vest o likvidaciji Prigožina, jednu od lokacija privatne vojne kompanije Wagner u Popasni. Navodno su pogodile oružane snage Ukrajine. Međutim, ubrzo se ispostavilo da je u pitanju dezinformacija. Ruska vojna infrastruktura stoji u velikoj meri na raspolaganju pripadnicima Wagnera. Od upotrebe transportne infrastrukture ruskih oruženih snaga i Ministarstva odbrane, lečenje u ruskim vojnim bolnicama, izdavanja pasoša, do dozvola za upotrebu baze ruske vojske na jugoistoku Rusije u mestu Molkino i odlikovanja pripadnika Wagner grupe.
na čelu sa potpukovnikom Utkinom. Kasarne u bazi nisu povezane sa Ruskim ministarstvom odbrane u sudskim dokumentima, u kojima su opisane kao dečiji kamp za odmor. Još jedan dokaz o državnoj pozadini Wagnerovca je izuzeće od zakona koji bi stranim borcima doneo 7 godina teške robije, a onima koji su uhvaćeni u vrbovanju, obuci i finansiranju i do 15 godina. Naravno, ako radite za svoju državu, niste najemnik i nema sumnje da je Wagner samo jedna forma ruske oružane sile. Sastav ove misteriozne paravojne jedinice čine uglavnom ruski vojni rezervisti i veterani. Pre svega nekadašnji pripadnici jedinica za specijalne operacije glavne obaveštajne službe, federalne bezbednosne službe, spoljne obaveštajne službe, ali i državljani zemalja nekadašnjeg istočnog bloka. Popis zahtjeva koji je poslao jedan od regruta navodi da Wagner traži muškarce od 24 do 50 godina, državljane bilo koje zemlje osim iz Evropske unije, NATO pakta i Ukrajine, i bez bolesti. Osuđenici se pak mogu prijaviti samo ako nisu optuženi za ubistvo, silovanje ili krijumčarenje droge. Početkom 2016. godine grupa je imala 2000 članova, a ta brojka je do 2017. godine porasla na 6000. Sada se procenjuje da imaju oko 10.000 članova. Kada je reč o platama ove grupe, one idu između 80.000 i 250.000 ruskih rubalja mesečno. Jedan izvor je naveo da neke plate idu i do 300.000 rubalja mesečno. Operacije koje sprovode obuhvataju kombinaciju paravojnih, borbenih, obaveštajnih, propagandnih, subverzivnih zadataka i zadataka obezbeđenja ličnosti i objekata, zasnovanih na praksi sovjetskih i ruskih bezbednosnih službi. Nakon obavljenih zadataka često se fotografišu sa nekim od muzičkih instrumenata, što ostavlja snažan propagandni utisak za prikupljanje novih članova. Jedinica ima i svoju prepoznatljivu pesmu. Grupa je prvi put dospela u žižu javnosti tokom ruske aneksije Krima u martu 2014. godine. Zahvaljujući Prigožinovim vezama, koristili su ukrajinsku novinsku agenciju Harkiv za subverzivne aktivnosti. Privatni vojnici su direktno učestvovali u borbama u istočnoj Ukrajini, gde su pružali logističku podršku i treninge lokalnim proruskim borcima. Snabdevali su ih protiv oklopnim vozilima, artiljerijsko-raketnim sistemima i sistemima protivvazdušne odbrane, pre svega namenjenim za osvajanje aerodroma Lugansk u proleće 2014. godine. Tokom sukoba u regijama Lugansk i Donjeck u 2014. i 2015. godini, došla je do izražaja veza sa glavnom obaveštajnom službom. Ukrajinska obaveštajna služba je presrela 3 telefonska razgovora potpukovnika Dimitrija Utkina, komandanta glavne obaveštajne službe Olega Ivanikova i general-majora Evgenija Nikiforova. Na osnovu razgovora Ukrajinska obaveštajna služba je potvrdila dotadašnju sumnju da su pripadnici Wagner grupe podređeni ruskoj glavnoj obaveštajnoj službi i da rade prevashodno u interesu Rusije. Na osnovu iskustva stečenog u Ukrajini, grupa Wagner je postala ključno sredstvo Rusije za stabilizaciju Asadovog režima i za suprotstavljanje naporima Sjedinjenih Američkih Država da uz pomoć Katara i Turske obore Bašara al-Asada. Za razliku od sukoba u Ukrajini, ekonomski interesi Evgenija Prigožina su došli do izražaja u Siriji. Uzimajući u obzir da Asadove snage nisu imale dovoljno pripadnika, pripadnici Wagnera su popunjavali prazninu. Učestvovali su u direktnim borbama kod Palmire 2016. godine. U borbama za povratak teritorije od Islamske države imali su ulogu u obučavanju Asadovih snaga. Imali su ključnu ulogu u obezbeđivanju energetske i vojne infrastrukture, poput aerodroma Hmeymim. Borbena dejstva su bila fokusirana na obezbeđivanje sirijske energetske infrastrukture, koja je predstavljala glavni interes Ruske federacije, ali ujedno i Prigožina. Dalje napredovanje vojnih operacija zavisilo je isključivo od ekonomskih prioriteta. Akcenat se stavljao na osvajanje područja bogatih naftom, gasom i na zaštitu ključnih cevovoda i rafinerija. Prigožinova kompanija Europolis potpisala je sporazum sa sirijskom državnom kompanijom u januaru 2018. godine, na osnovu koga ona dobija 25% od proizvodnje svakog oslobođenog energetskog objekta. Tokom napada na jedno postrojenje, u februaru 2018. godine, pripadnici Wagner grupe sukobili su se s američkim trupama koje su prisvojile sirijsku naftu na tom području. Na osnovu izveštaja obaveštajnih službi Sjedinjenih Američkih Država,
Prigožin je lično učestvovao u pripremanju napada na ovo postrojenje. Sama bitka bila je pogubna za obe strane. Rezultirala je sa oko 200 žrtava i izazvala je pogoršanje odnosa između Sjedinjenih Američkih Država i Rusije. Nivo umešanosti Rusije u organizovanju ovog napada dovodi se u pitanje. Nije poznato da li je Ministarstvo odbrane bilo upoznato sa oružanim napadima, ali ukoliko uzmemo u obzir da su povređeni vojnici Wagner grupe, nakon ovog napada evakuisani vojnim helikopterima u vojne bolnice Ruske Federacije, teško da možemo sa sigurnošću isključiti njihovu umešanost. Još u junu 2017. godine, Amerika je Wagner uvrstila u listu sankcionisanih lica i kompanija. Zvuči apsurdno, ali time je naziv grupe u izvesnom smislu legalizovan. Na listi je organizacija zavedena kao privatna vojna kompanija Wagner i svrstana u rubriku Ukrajinski separatisti. U jednom intervju u decembru 2018. godine, ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu postavljeno je pitanje u vezi sa delovanjem Wagner grupe u Ukrajini i Siriji. Putin je tada rekao kako bi takve stvari trebalo da ostanu u privatnim okvirima i da bi ova grupa trebalo da bude sankcionisana ako krši zakon. Ali ako to nije slučaj, da imaju pravo da rade i promovišu svoje poslovne interese u inostranstvu. Nakon delovanja na teritoriji Sirije i Ukrajine aktivno se pojavljuju na teritorijama Libije, Mozambika, Centralnoafričke republike, Madagaskara, Sudana i Venecuele. Wagner grupa je pozvana u Centralnoafričku republiku da čuva rudnike dijamanata. Također se navodi da radi u Sudanu, čuvajući rudnike zlata. Tri ruska istraživačka novinara su po nalogu proteranog ruskog oligarha, Mihajla Hodorkovskog, 28. jula 2018. godine otišla u Centralnoafričku republiku da snimaju istraživački dokumentarac o Wagnerovcima. Dva dana kasnije novinari su ubijeni po nerazjašnjenim okolnostima. Posljednje što se zna je da je lokalni vozač koji je pratio novinare povezan sa ruskim državljaninom Aleksandrom Sotovom, koji je bio blizak Wagnerovcima. Godine 2018. pojavile su se informacije da Wagner grupa deluje u Mozambiku, gde su se u 2017. godine dešavali napadi islamističkih militanata. U oktobru 2019. godine pojavili su se izveštaji o smrti nekoliko Rusa, pripadnika ove grupe u Mozambiku. U novembru 2018. godine, libijski general Kalifa Haftar došao je u Moskvu. Na snimcima napravljenim tom prilikom na sastanku Ruskog ministarstva odbrane vidi se i Prigožin. Nakon toga, muzikanti su pomagali snagama lojalnim generalu u Libiji. Veruje se da je do 1000 plaćenika učestvovalo u Haftarovom napredovanju na zvaničnu vladu u Tripoliju 2019. godine. U januaru 2020. godine Putin je upitan da li ima Rusa koji se bore u Libiji. On je odgovorio: ako tamo ima ruskih državljana, oni ne zastupaju interese ruske države. Nedavno je Wagner grupa dobila poziv od vlade Malije u Zapadnoj Africi da osigura bezbednost i bori se protiv islamističkih militanata. Njihov dolazak 2021. godine uticao je na odluku Francuske da povuče svoje trupe iz zemlje. Prošle godine prikazan je ruski film Turista, u kojem se ruski vojni instruktori u Centralnoafričkoj republici bore protiv lokalnih pobunjenika. Navodno, trošak produkcije platio je Prigožin. Brojni detalji koji su karakteristični samo za Wagnerovce su prikazani u filmu, pa je jasno da je cilj filma afirmativno prikazati rad firme, odnosno para vojske. Evropska unija je 13. decembra 2021. godine uvela sankcije koje važe za privatnu vojnu kompaniju Wagner, kao i 4 pravna lica i 8 pojedinaca povezanih sa njom zbog kršenja ljudskih prava. Human Rights Watch je 3. maja saopštio da postoje dokazi da ruske paravojne trupe krše ljudska prava u Centralnoafričkoj republici. U ratu u Ukrajini Wagnerovci imaju svoju zonu odgovornosti i organizovani su kao samodovoljan sastav. Ruske društvene mreže pominju muzikante u borbama, a saznalo se da je šef te grupe Jevgenij Prigožin zaradio Orden heroja Ruske Federacije za ratne zasluge. Vest o tome je čvrsta potvrda da su plaćenici važan oslonac u ratu u Ukrajini. Veruje se da je grupa igrala važnu ulogu u zauzimanju Popasne u maju i Lisičanska u junu, dva strateški važna grada. Kako je uloga Wagnerovca u Ukrajini rasla, tako je rasla i slika ove grupe kod kuće.
U maju je Wagner dobio ono što se činilo kao prvo priznanje u državnim vestima, kada je jedan dopisnik aludirao na to u nacionalnoj emisiji, rekavši da vojska ima svoj sopstveni orkestar u Ukrajini. Grupa sada aktivno i otvoreno prikuplja nove borce iz Rusije putem uličnih bilborda i svojih pripadnika u najmanje 27 od 85 regije u zemlji. Želite li provesti nezaboravno leto s novim prijateljima i zaraditi? Putnička firma Wagner Grupa nudi ture po Evropi, Africi i Bliskom istoku. Piše u jednom oglasu. Otadžbina, čast, krv, hrabrost. Wagner. Piše na jednom od plakata u uralskom gradu Jekaterinburgu u Rusiji, kojima Wagner poziva ljude da se priključu u njihovoj borbi. Drugi, za koji lokalni stanovnici kažu da se prvi put pojavio na periferiji grada početkom jula, pokazuje trojicu muškaraca u vojnim uniformama pored poruke. Orkestar Wagner vas zove. Jedan od poziva grupe Wagner za regrutaciju putem Facebooka glasi: Gospodo, ko hoće da se bori protiv Ukrajinaca, neka mi piše. Ne primamo one koji su već u službi. Zovite nas ako imate problema sa pronalaženjem posla. Ko je dobio otkaz, neka nas zove. Ponavljam, dođite da se borimo protiv Ukrajinaca. Sve ovo govori o očiglednoj transformaciji koju je grupa prošla u posljednje vreme. Od tajne plaćeničke organizacije do poznate cenjene paravojne jedinice za Ruse, odnosno poznate zloglasne plaćeničke grupe za Ukrajince.